Uvaženi gledaoci, dobar dan. Pratite Centralni dnevnik. Ja sam Jelena Stanković. Ovo su vijesti dana. Nikšićanin Radovan Inić teško povrijeđen u saobraćajnoj nesreći koja se jutros dogodila na putu Danilovgrad-Nikšić. Prema našim saznanjima, Nikšićanin Radovan Inić je, upravljajući vozilo marke Audi, udario u kamion kojim je upravljao Bilećanin Velimir Puljić. Sudski savjet jednoglasno izabrao Vesnu Medenicu za predsjednicu Vrhovnog suda Crne Gore. Tokom izlaganja pred članovima sudskog savjeta istakla je da za 30 godina rada nikada joj teže nije bilo nego u mandatu koji ističe. Malo koja djelatnost poput poezije može zbližavati ljude i širiti vidike, kaže u intervju za Novu M dobitnik najvećeg državnog priznanja, 13. julska nagrada, književnik Pavle Gorenović. Ova nagrada ima naravno posebnu simboliku i zbog svog imena, i zbog nekog, rekao bih, susreta između tradicionalnog i modernog. U turističkoj organizaciji Bar zadovoljni posjetom tokom 13. julskih praznika. Pitali smo i turiste da li su zadovoljni turističkom ponudom bara. U narednim danima očekujemo i veći priliv gostiju. Sjutra sunčano, najviša dnevna do 33 stepena. Nikšićanin Radovan Inić teško je povrijeđen u saobraćajnoj nesreći koja se jutros dogodila na putu Danilovgrad-Nikšić. Policija odmah izašla na lice mjesta i obavila uviđaj. Ivana Popović bila je na mjestu nesreće. Teška saobraćajna nesreća dogodila se oko 7 sati i 30 minuta u mjestu Paprati. Prema našim saznanjima, Nikšićanin Radovan Inić je, upravljajući vozilo marke Audi, udario u kamion kojim je upravljao Bilećanin Velimir Kuljić. Inić je, kako saznaje Nova M, transportovan u klinički centar u Podgorici i u teškom je zdravstvenom stanju. Zbog uviđaja saobraćaj je bio više sati obustavljen, te su se vozila preusmjeravala preko Pandurice. U 14 sati u naselju Dobre vode u Baru došlo je do udesa, saopšteno je Novo M iz OKC-a uprave policije. Saobraćajna nezgoda dogodila se između dva tunela, pojasnili su iz policije. Dvije osobe su povrijeđene, ali kako nam je rečeno, nije su životno ugrožene. A službenici Centra bezbjednosti Podgorica su lišili slobode DĐ iz Kosova, nastanjenog u Podgorici zbog sumnje da je počinio teško ubistvo u pokušaju na štetu GN, LN i DN. DĐ je, kako se sumnja, juče oko 8 sati i 50 minuta u mjestu Bioče u krugu jedne građevinske firme nakon kraćeg verbalnog sukoba sa oštećenim licima upotrebom vatrenog oružja, automatske puške, pokušao da liši života tri navedena lica na način što je u njihovom pravcu, kako se sumnja, ispalio više projektila, nakon čega se dao u bjekstvo u nepoznatom pravcu. U ovom događaju nije bilo povrijeđenih lica. Preduzimajući operativne i taktičke mjere i radnje, policijski službenici Centra bezbjednosti Podgorica su istog dana locirali i lišili slobode DĐ. Od njega je tom prilikom oduzeto oružje i 107 komada municije. Filip Bešković i Goran Rakočević osuđeni su na po tri, a Luka Bulatović na 2 godine zatvora zbog nedozvoljenog držanja oružja. Dejan Vukašinović osuđen je na 1 godinu zatvora zbog pomoći izvršiocu nakon učinjenog krivičnog djela. To je odluka sutkinje Osnovnog suda u Podgorici Larise Mijušković-Stamatović. Policija je krajem jula prošle godine otkrila da su optuženi navodno koristili više štek stanova na Zabjelu i Starom aerodromu, a tokom pretresa pronađena je veća količina oružja, bombi, prigušivača, fantomki i stvari koje služe za maskiranje prilikom izvršenja krivičnih djela. Nakon toga policija i tužilaštvo povezali su optužene i sa ubistvom Miodraga Kruščića i ranjavanjem novinarke Olivere Lakić. U podgoričkom naselju City Kvart jutros nakon 4 sata i 30 minuta je odjeknula eksplozija u kafiću Ulix. Eksploziju su prijavili građani. Nezvanično iz uprave policije potvrđeno našoj televiziji da je pričinjena manja materijalna šteta u vidu loma na staklima, kao i da povrijeđenih nije bilo. Na licu mjesta uviđaj su izvršili policija i vještak za požare, eksplozije i havarije. Policija intenzivno radi na rasvjetljavanju događaja. A sudski savjet jednoglasno izabrao Vesnu Medenicu za predsjednicu Vrhovnog suda Crne Gore. Medenici, koja je bila jedini kandidat, ovo je treći mandat na čelu najvišeg suda u državi.
Savjet je krajem prošle sedmice ocijenio da je prijava Medenice kao jedinog kandidata blagovremena i potpuna. Tokom izlaganja pred članovima sudskog savjeta istakla je da za 30 godina rada nikada joj teže nije bilo nego u mandatu koji ističe. Za novi mandat, kako je kazala, motivišu je između ostalog izazovi koji sa sobom nose poglavlja 23 i 24 u pregovorima sa Evropskom unijom. Na početku svog izlaganja kazala je da joj izbor sudije nije nametnut, te da je sa 29 godina postala najmlađi šef jednog tužilaštva. Navela je da se izborila da tužilački savjet bude odvojen od sudskog savjeta, što je praksa u mnogim zemljama. Kako kaže, oni koji nijesu mogli da je slijede, napustili su sudijsku profesiju. Istakla je da želi da poveća transparentnost pravosuđa, te da će uskoro imati svoj pres centar. Na pitanje ministra pravde Zorana Pažina o kaznenoj politici kazala je da nije saglasna sa kaznama u sporazumima o priznanju krivice. Ona je za predsjednicu Vrhovnog suda izabrana još 2007. godine. Na tu poziciju došla je sa mjesta vrhovne tužiteljke. Podsjetimo, dio stručne javnosti je osporavao izbor Medenice, obrazlažući svoj stav time da Ustav propisuje da ista osoba najviše dva puta može biti birana za predsjednika Vrhovnog suda. Sa druge strane, iz sudskog savjeta je saopšteno da se ta odredba ne može primjenjivati retroaktivno, odnosno da je ona propisana amandmanom na Ustav iz 2013. godine, te se time njen prvi mandat ne računa u ovu ustavnu smetnju. Predsjedništvo Demokratske partije socijalista na sastanku koji je počeo nešto nakon 17 sati odlučio je novom čelniku stranke u glavnom gradu. Potvrđeno je novo ime iz najjače partije. Nezvanično glavni favorit za tu funkciju je Časlav Vešović, zamjenik gradonačelnika Podgorice. Do sada je funkciju predsjednika Podgoričkog odbora DPS-a obavljao Vladan Vučelić. Crnogorska komercijalna banka AD Podgorica na Montenegro berzi kupila je 90,55% akcija Societe General Montenegro banke. Vrijednost transakcije iznosila je više od 35,6 miliona eura. Centralna banka Crne Gore u maju je odobrila spajanje Crnogorske komercijalne banke i Societe General Montenegro banke. Zdravstvo je u fokusu vlade i ona u kontinuitetu radi na unapređenju kvaliteta zdravstvene zaštite građana i standarda zaposlenih u zdravstvu, ukazao je predsjednik vlade Crne Gore Duško Marković prilikom prijema delegacije Evropskog foruma medicinskih udruženja koja boravi u našoj zemlji radi pripreme održavanja foruma najavljenog za kraj avgusta u Podgorici. Marković je iznio činjenice da je u protekle 4 godine nabavljena zdravstvena oprema vrijedna više od 9 miliona eura, te da je planirana nabavka opreme vrijedne 5 miliona eura, da je u rekonstrukciju i adaptaciju zdravstvenih objekata uloženo više od 8 miliona eura. A predsjednik Crne Gore Milo Đukanović uputio je čestitku povodom 17. jula, dana opštine Andrijevica, predsjedniku opštine Srđanu Mašoviću, predsjedniku Skupštine opštine Slavku Stijoviću, odbornicima, svim građanima. Ukupni potencijali Andrijevice omogućavaju da se nastavkom kvalitetne i sinhronizovane saradnje na lokalnom i državnom nivou nastavi dinamičan održivi razvoj koji će voditi privlačenju investitora, jačanju ekonomije i otvaranju novih radnih mjesta na dobrobit Andrijevice i cijele Crne Gore, poručio je Đukanović. I predsjednik Skupštine Crne Gore Ivan Brajović čestitao je stanovnicima i lokalnom rukovodstvu Dan opštine Andrijevica. Čestitam vam Dan opštine Andrijevica, uvjeren da slijede godine razvojnih šansi za ubrzani ekonomski i svaki drugi napredak opštine. Državna politika ravnomjernog regionalnog razvoja i kroz infrastrukturnu podršku kao važnog preduslova za korištenje turističkih, energetskih i drugih potencijala garantuje sigurnu perspektivu za stanovnike Andrijevice, naveo je Brajović. Kultura. Malo koja djelatnost poput poezije može zbližavati ljude i širiti vidike, kaže u intervju za Novo M dobitnik najvećeg državnog priznanja 13. julska nagrada, književnik Pavle Goranović. Ističe da je počastvovan nagradom, te da je ona podsticaj da djela koja će stvarati budu bolja ili makar na nivou onih koja je do tada stvarao. 13. julska nagrada je velika čast i obaveza, kazao je u intervju za Novu M književnik Pavle Goranović, dobitnik ovog priznanja. Ova nagrada ima naravno i posebnu simboliku i zbog svog imena i zbog nekog, rekao bih, susreta između tradicionalnog i modernog, ono što ova nagrada, što ovaj datum predstavlja za današnju Crnu Goru, tako da mi je i
još draže što je nagrada takvog imena i takvog renomea pripala ne meni kao autoru, jer ne doživljavam kao tako, nego više jednoj poetskoj posvećenosti i jednom književnom angažmanu koji je često bio i mukotrpan, ali na kraju dolazi ta, kako bi rekla poljska Nobelovka Wisława Szymborska, radost stvaranja. Književnik ste koji se bavi prozom, eseistikom i poezijom. Vašom knjigom Poezija vraćate poeziju na pijedestal. Šta vas je navelo da poezija bude vaš izbor? Ja sam veoma rano izabrao poeziju, ili ona mene izabrala. Znači, to je jedno rano poetsko opredjeljenje. Izbilja čime god da sam se bavio u životu, bilo društvenim nekim angažmanom, bilo u svojim književnim avanturama, prije svega sam se osjećao pjesnikom. To je istovremeno i posebna privilegija, ali je često bezinteresno, uzaludno kazivanje poetsko, ne doživljava često baš reakciju kakvu očekujete, jer je poezija uvijek ipak pripadala manjini. Kažu da za poeziju treba imati dušu, suptilnost, tananu nit da zaintrigira čitaoca. Sa ovakvim stavom saglasan je Goranović. Malo koja djelatnost poput poezije može zbližavati ljude i može širiti vidike. Ostalo, mislim da je i cilj poezije i cilj književnosti uopšte neko širenje prostora i neka težnja ka univerzalnom glasu. Dobitnik ste brojnih nagrada Hristo Ratković, Vito Nikolić, državne nagrade Miroslavljevo jevanđelje. Koliko takva priznanja obavezuju umjetnika da svoje stvaralaštvo nadograđuje i učini ga besmrtnim? Kada pisac doživi da jedno takvo priznanje, da bude ovjenčan jednim takvim priznanjem, svakako da ga podstiče da ona djela koja će stvarati budu bar na nivou onih koje je do tada stvarao. Kako ocjenjujete stanje u našoj književnosti kao i u kulturi uopšte? Mora se reći da je kultura uz neke druge djelatnosti poput sporta vjerojatno najbolji način međunarodne afirmacije naše države i možemo biti veoma srećni prije svega što imamo i stvaraoce, i autore, i institucije koji ne samo koji su dokazani u ovoj sredini, nego koji, čini mi se, na dobar način mogu prezentovati crnogorsku kulturu i van Crne Gore. Jedna vijest iz regiona. Dejan Puzigaća osuđen je u Višem sudu na 12 godina zatvora zbog ubistva Brisa Tatona u Beogradu. Viši sud u Beogradu izrekao je nakon ponovljenog suđenja novu presudu Dejanu Puzigaći povodom optužbi da je učestvovao u ubistvu francuskog navijača Brisa Tatona u Beogradu 2009. godine. Ovo je treća po redu prvostepena presuda Puzigaći, pošto mu je tri puta ponavljano suđenje. Vijesti iz svijeta. Kandidatkinja za predsjednicu Evropske komisije Ursula von der Leyen založila se za snažniju ulogu Evropske unije u borbi protiv klimatskih promjena, ostvarivanju socijalne pravde, jednakosti kao i za vladavinu prava i efikasniju spoljnu politiku Evropske unije, ističući da je njen cilj ujedinjenje i jačanje Evrope. Ukoliko uspije dobiti većinsku podršku zastupnika Evropskog parlamenta, von der Leyen bi mogla postati prva žena na čelu Evropske komisije. Predstavljajući svoj program pred poslanicima Evropskog parlamenta u Strasburu, koji će glasati o njenoj kandidaturi, Ursula von der Leyen je u prvi plan stavila pitanje klimatskih promjena i najavila da želi da radi na klimatskoj neutralnoj Evropi do 2050. godine. Najveći izazov trenutno je da naša planeta ostane zdrava. Najveća odgovornost, ali i mogućnost za Evropu su klimatske promjene. Von der Leyen je najavila zeleni sporazum za Evropu već u prvih 100 dana svog mandata i obećala značajno povećanje finansiranja tog cilja. Osvrnula se i na jačanje ekonomije u Evropskoj uniji i socijalnu pravdu dostupnu svim građanima EU. Predložit ću fond za one koji su najviše pogođeni. Ambiciozni smo, nikoga ne ostavljamo iza sebe i nudimo perspektivu. Poseban dio govora Ursula von der Leyen je posvetila ženama i rodnoj ravnopravnosti. Mi predstavljamo polovinu populacije i želimo ravnopravno učešće. Von der Leyen, koja je njemačka ministarka odbrane, posebno se osvrnula na pitanja vladavine prava, Brexit i spoljnu politiku EU.
Vladavina prava je najbolji instrument za zaštitu slobode u Evropskoj uniji. Nema kompromisa u poštovanju vladavine prava i nikada ga neće biti. Govor pred poslanicima Evropskog parlamenta Ursula von der Leyen završila je porukom Živjela Evropa, koju je izgovorila na engleskom, francuskom i njemačkom jeziku. Ponovo domaće teme. Slikom i pričom idemo u bar gdje je tokom praznika zabilježen veći broj turista u odnosu na isti period prošle godine. Direktor turističke organizacije Bar Emil Kukalj zadovoljan je dosadašnjom turističkom situacijom i poručuje da se očekuje još veći broj gostiju. Posjeta tokom 13. julskih praznika u gradu pod Rumijom bila je i više nego odlična. Iz lokalne turističke organizacije poručuju da još veći broj turista tek slijedi. Možemo sa zadovoljstvom reći da je bila na većem nivou nego prošle godine. Prošlog petka imali smo nešto oko 14.500 gostiju na Barskoj rivijeri, što je 3% više u odnosu na isti uporedni period prošle godine. Očekivanja uglavnom su ispunjena, imamo naravno veći broj registrovanih gostiju, a kažem opet u narednim danima očekujemo i veći priliv gostiju kad će početi baš i veći broj gostiju da dođe u našu opštinu. Duž barske obale gostiju ima sa svih strana svijeta, a najviše i onih iz Rusije, zemalja bivše Jugoslavije, Evropske unije. Turisti koje smo zatekli na glavnom gradskom šetalištu nijesu krili oduševljenje. Mnogo mi se sviđa, prelijepo je ovdje, bar je nevjerovatan, more predivno, sjajno je ovdje. Prvi put sam ovdje, upravo sam stigao, ali za sada mi se mnogo sviđa. Bar je veoma lijep, hvala mu za ovako lijepo more, hvala Crnoj Gori na ovakvom ugođaju. Ono što sam za sad vidjela sviđa mi se. Ostajem ovdje 5 dana, a obići ću Budvu, Kotor, Herceg Novi i Ulcinj. Uvijek je lijepo doći, dođemo svake godine. No kako bi upotpunili turističku ponudu grada, privukli što više turista i učinili im boravak još ljepšim, u lokalnoj turističkoj organizaciji pripremili su niz manifestacija. Tu bi nabrojali brojne manifestacije kao što su i Barski ljetopis, Naše ljeto sa zvijezdama, brojne manifestacije koje organizuju druge institucije i nevladine organizacije, pravna, fizička lica. Ono što bi također napomenuo da su značajno uticale i promotivne aktivnosti koje sprovodi turistička organizacija Bar u saradnji sa partnerima, nacionalnom turističkom organizacijom, Ministarstvom održivog razvoja turizma, drugim lokalnim turističkim organizacijama. A prema dosadašnjim najavama i interesovanju turista, grad pod Rumijom bit će aktuelan i u podsezoni. Očekujemo isto također i uspješnu postsezonu. Svakako to će dosta zavisiti i od vremenskih prilika, ali vjerujemo da ćemo i ove godine imati jednu uspješnu postsezonu. Osim u prelijepoj Barskoj rivijeri, turisti su u prilici da uživaju u istorijskim i kulturnim znamenitostima starog grada i stare masline, ali i u jezerskoj obali koja je sa morskom spojena panoramskom rutom. Skupštinski odbor za zdravstvo, rad i socijalno staranje jednoglasno je usvojio prijedlog zakona o ograničavanju upotrebe duvanskih proizvoda. Jedna od novina odnosi se na potpuno zakonsko ograničavanje upotrebe duvanskih proizvoda u radnom i javnom prostoru. Osnovni razlog donošenja zakona o ograničavanju duvanskih proizvoda je zaštita i zdravlje građana Crne Gore, kazao je predsjednik odbora Slobodan Manović. Prema predviđanjima Svjetske zdravstvene organizacije 2030. godine na godišnjem nivou umrijeće oko 10 miliona stanovnika od posljedice upotrebe duvanskih proizvoda, naveo je Numanović. Što se tiče Crne Gore, ono što znamo od Instituta za javno zdravlje jesu podaci koji su dobijeni iz specijalne bolnice Brezovik, da na godišnjem nivou se liječi nešto oko 400 građana Crne Gore od karcinoma pluća, a duvan je glavni izazivač. Jedna od mjera odnosi se na potpuno zakonsko ograničenje upotrebe duvanskih proizvoda u radnom i javnom prostoru, kaže ministar zdravlja Kenan Hrapović. Novim zakonskim rješenjem strogo je zabranjeno konzumiranje duvanskih proizvoda u bilo kom dijelu zatvorenog prostora u kome poslove, između ostalog, obavljaju državni i lokalni organi i službe. Prostora u kome se obavljaju zdravstvena, vaspitno-obrazovna ili kulturna djelatnost, socijalna zaštita, sport i rekreacija, trgovinska djelatnost, proizvodnja, promet i skladištenje hrane, snimanje i javno emitovanje programa, kao i u prostoru u kome se održavaju sastanci i javni skupovi.
Ministar dodaje da je važna novina zabrana upotrebe novih duvanskih proizvoda i elektronskih cigareta u zatvorenom i javnom prostoru. U socijaldemokratama smatraju da je zdravlje građana na prvom mjestu. Volio bi da u svim ovim obrazloženjima imamo i podatak odnose između aktivnih i pasivnih pušača, jer je dobro da se zna da posljedice korištenja cigarete ne uništavaju samo zdravlje onoga koji puši, nego uništavaju zdravlje pasivnih pušača. Odbor je jednoglasno usvojio predlog zakona o ograničavanju duvanskih proizvoda. Nadzor nad sprovođenjem ovog zakona vrši ministarstvo, a inspekcijski nadzor Uprava za inspekcijske poslove. Prije vijesti iz sporta jedna zanimljivost. Večeras će naime doći do djelimičnog pomračenja mjeseca i to na 50. godišnjicu od prve svemirske misije koja je poslala ljude na mjesec. Pomračenje počinje u 22 sata i 1 minut, a zemljina sjenka će prekriti 65% prečnika mjeseca. Do pomračenja dolazi kada zemlja prelazi između sunca i mjeseca, bacajući sjenku na mjesečevu površinu. A na današnji dan 1969. godine posada svemirske misije Apollo 11 poletjela je sa Floride, a 5 dana kasnije Neil Armstrong postao je prvi čovjek koji je kročio na površinu mjeseca. Vijesti iz sporta donosi nam koleginica Jovana Mićović. Jovana, vaterpolisti imaju novu šansu za pobjedu. Tako je, Jelena, vjerujemo da će Ajkule savladati s jutrašnjeg rivala. Vaterpolo reprezentacija Crne Gore u drugom kolu grupne faze svjetskog prvenstva igraće protiv Grčke. Naši igrači Draško Brguljan i Aleksa Ukropina vjeruju da ekipa neće ponoviti greške kao u duelu sa Srbijom. I pored remije sa Delfinima na otvaranju šampionata u Južnoj Koreji, reprezentativci Crne Gore i dalje imaju šansu da grupnu fazu završe kao lideri. Za tako nešto bit će potrebna pobjeda nad Grčkom, a ista neće doći u pitanje ako Ajkule podignu nivo igre u odnosu na duel sa Srbijom koji je završen 10-10. Mislim da je vidljivo bilo i onima koji baš nisu neki stručnjaci što se tiče vaterpola da je ta realizacija igrača više nije bila kako treba. To je jedan segment igre koji se mora popraviti ukoliko mislimo da u daljem dijelu takmičenja napredujemo i doguramo što više. Grci su u prvom kolu odradili lakši trening protiv domaćina svjetskog prvenstva. Heleni su nedoraslu Južnu Koreju pobijedili sa ubjedljivih 26-3. Bez obzira što taj rezultat ne može biti mjerilo, Draško Brguljan uvjeren je da saigrači i njega čeka težak zadatak. Oni su vrhunska ekipa stvarno, pogotovo ih prvih 7 igrača koji imaju i ta dva vrhunska centra imaju vjerovatno i uz Hrvatsku i najbolji centarski par na svijetu, tako da su izuzetno dobri. Međutim, imaju naravno i oni koji su ekipe, imaju oni svojih slabosti. Znači, kad tih prvih 7-8 igrača nije u igri, onda znaju na tim nekim pozicijama da jako pate. Nisu na tim bekovima, što je po meni dobro za nas. Nisu toliko dominantni, tako da će naši centri, nadam se, imati onu dubinu i bit ćemo u prilici da dosta lopti ubacimo i šutiramo iz nekih povoljnih pozicija. Naravno, sve to treba sprovesti u bazenu. Ukoliko pobjedi Grčku, Crna Gora bit će na pragu direktnog plasmana u četvrtfinale, koje će obezbijediti samo prvoplasirane ekipe iz 4 grupe. Duel između Ajkula i Helena počinje u 12 sati i 10 minuta po našem vremenu. Fudbaleri Titograda pokušat će da poprave utisak nakon prvog meča kvalifikacije za Ligu Evrope. Romantičari su u Sofiji poraženi 4-0 od CSKA, a u večerašnjem revanšu traže dostojan oproštaj sa evropske scene. U sportu, a pogotovo fudbalu, čuda se dešavaju, ali fudbalerima Titograda potrebno je nešto više od čuda, pa da nadoknade 4 gola minusa protiv mnogo kvalitetnije ekipe CSKA i Sofije. Ono što romantičari žele u revanšu prvog kola kvalifikacija Lige Evrope je da uzdignute glave i bez stida okončaju evropsku avanturu. Nada posljednja umire. Normalno, mi ćemo da odigramo jednu utakmicu kojom ćemo dati sve od sebe, pokušati da pobijedimo kvalitetnog protivnika, a za nešto više treba puno sreće. Mislim da je ekipa CSKA u ovom trenutku kvalitetnija od nas, ali mi ćemo da odigravamo, daćemo svoj maksimum, za koliko će to biti dovoljno, vidjet ćemo poslije utakmice. Na stadionu Bugarska armija Titograd je lako, jeftino i svojih grešaka primao golove.
Ivan Novović opominje da takve propuste u revanšu treba svesti na minimum. Primili smo te neke nesrećne golove, a samim tim su oni pokazali i svoju snagu, jer su svaku tu grešku iskoristili. Sigurno da u našoj ligi onakve greške ne bi naši protivnici kažnjavali, ali eto, to je Evropa, to je CSKA i tu je pokazao svu svoju snagu samim tim što je iskoristio bukvalno svaku našu grešku. Duel između Titograda i CSKA Sofije igra se pod Goricom od 20 sati i 30 minuta. Ostale aktuelnosti. Poznato je kada počinje nova sezona ABA lige. Košarkaš Crvene zvezde Ognjen Kuzmić sutra će biti podvrgnut hiruškom zahvatu. Borba za vladara regionalne košarke počinje 4. oktobra. Budućnost u prvom kolu igra protiv Zadra, baš kao i prije dvije godine u šampionskoj sezoni plavih. Veliki derbi s aktuelnim šampionom Crvenom zvezdom na programu je već u drugom kolu, kao i protekle takmičarske godine kada su crveno-bijeli bili ubjedljivi u Morači. Mornar, koji slaže Dream Team, otvara priču sa Cibonom, dok je crnogorski derbi zakazan u 9. kolu u Topolici. Na skupštini ABA lige održanoj u Banja Luci izvršene su i promjene u predsjedništvu. Regionalnim takmičenjem preuzela je Cibona, zapravo njen direktor Domagoj Čavlović, dok su mjesta potpredsjednika ostala za prvog čovjeka Mornara Đorđa Pavićevića i predsjednika FMP-a Predraga Milojevića. Košarkaš Crvene zvezde Ognjen Kuzmić i dalje se nalazi u indukovanoj komi. Njegov opšte zdravstveno stanje je bolje, ali i dalje je vrlo složeno, navodi se u saopštenju kluba sa Malog Kalemegdana. Reprezentativac Srbije sutra će biti podvrgnut operaciji gornje vilice kako bi se otklonili problemi sa disanjem. Nekadašnji igrač Real Madrida u nedjelju je doživio tešku saobraćajnu nesreću na magistralnom putu Banja Luka-Prijedor. Brazilski napadač Neymar u ponedjeljak se konačno priključio treninzima Paris Saint-Germaina, a La Parisienne prenosi da je istog dana imao sastanak sa sportskim direktorom Leonardom. Francuzi pišu da je Neymar bio jasan da ovoga ljeta želi da napusti svece. Leonardo je pokušao da ga ubijedi da se predomisli, ali 27-godišnji ofanzivac navodno je već donio odluku i ne želi da nastupa za tim Tomasa Tuhela. Pominjao se Neymarov povratak u Barcelonu, ali za sada sve se svodi na spekulacijama. Podsjetimo, Brazilac je 2017. godine za rekordnih 222 miliona eura prešao iz katalonskog giganta u Pariz. Toliko o sportu. Sutra će nebo iznad većeg dijela Balkana biti vedro, a samo će ponegdje biti malo oblaka, moguća kiša. Najtopliji grad na Balkanskom poluostrvu biće Podgorica sa temperaturom do 32 stepena. U Crnoj Gori sutra će biti pretežno sunčano, na sjeveru, ujutru po kotlinama magla, tokom dana na oblačenje. Vjetar uglavnom slab do umjeren sjevernih smjerova. Najviša dnevna temperatura od 19 do 33 stepena. Temperatura mora sutra će biti od 22 do 24 stepena. U glavnom gradu sutra sunčano, duvaće umjeren sjeveroistočni vjetar. Jutarnja temperatura 20, najviša dnevna 32 stepena. Za kraj podsjećanje na vijesti dana. Nikšićanin Radovan Inić teško povrijeđen u saobraćajnoj nesreći koja se jutros dogodila na putu Danilovgrad-Nikšić. Prema našim saznanjima, Nikšićanin Radovan Inić je, upravljajući vozilo marke Audi, udario u kamion kojim je upravljao Bilećanin Velimir Kuljić. Sudski savjet jednoglasno izabrao Vesnu Medenicu za predsjednicu Vrhovnog suda Crne Gore. Tokom izlaganja pred članovima sudskog savjeta istakla je da za 30 godina rada nikada joj teže nije bilo nego u mandatu koji ističe. Malo koja djelatnost poput poezije može zbližavati ljude i širiti vidike, kaže u intervjuu za Novu M dobitnik najvećeg državnog priznanja, 13. julska nagrada, književnik Pavle Gorenović. Ova nagrada ima naravno posebnu simboliku i zbog svog imena i zbog nekog, rekao bih, susreta između tradicionalnog i modernog. U turističkoj organizaciji Bar zadovoljni posjetom tokom 13. julskih praznika. Pitali smo i turiste da li su zadovoljni turističkom ponudom bara. U narednim danima očekujemo i veći priliv gostiju.
Sutra sunčano, najviša dnevna do 33 stepena. Gledali ste centralni dnevnik, slijedi hrvatska serija Larin izbor i Feti anđeli. Hvala vam na pažnju.